Premijer Radovan Višković završio je dvodnevnu radnu posjetu hercegovačkim opštinama. Kapitalni projekti, privredni rast i ulaganja u infrastrukturu bile su glavne teme razgovora sa privrednicima i opštinskim rukovodstvima. Vlada će, rekao je Višković, pružiti punu podršku svim razvojnim projektima. Najznačajnije je izgradnja hidroelektrane Dabar, za čiji bi završetak uskoro trebalo da bude poznat partner. Procijenjena vrijednost iznosi oko 600 miliona maraka. Hidroelektrane na Trebišnici do sada su uložilo oko 100 miliona maraka. U narednih 15 do 20 dana ćemo dobiti finalnu ponudu, nadamo se prihvatljivu, i u narednih par mjeseci potpisati ugovore o izgradnji i ugovor o finansiranju. Kineski partner treba do 14. februara da da konačnu ponudu koja će onda na organima u energetskom sektoru biti razmatrana, doći na vladu i ja sam siguran da ćemo mi prije aprila, kada je predviđen sastanak u Pekingu, imati konačno odobren i potpisan taj projekat. Premijer Višković posjetio je duhovni centar u Mrkonjićima u izgradnji i istakao da to mjesto treba da bude na ponos srpskom narodu. Novac za izgradnju obezbijedile su vlade Srbije, Republike Srpske i grad Trebinje. Učinit ćemo sve da ovo mjesto postane naše mjesto gdje ćemo se okupljati, gdje ćemo se sabirati, i to je u najmanju ruku ono što treba svetitelju, da se na neki način poklonimo i odužimo. Radovi idu planiranom dinamikom. Trenutno se rade dvije faze, ukupne vrijednosti otprilike oko 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Poslije obilaska puta Trebinje-Ljubinje, gdje je u toku rekonstrukcija, Višković je rekao da se za izdvojeni novac ne smije dozvoliti da radovi budu izvedeni nekvalitetno i da će ponovo posjetiti gradilište. A u putu Ljubinje-Stolac Višković je razgovarao sa opštinskim rukovodstvom Ljubinja. Potvrdio je da će radovi početi kada budu riješeni imovinski odnosi i projekat. Mi ćemo sve učiniti sa stanovišta vlade da ubrzamo ovu proceduru i da što prije dođemo u fazu da se izabere izvođač i da se krene u rehabilitaciju i rekonstrukciju tog dijela puta. Urgentni problem Ljubinja je dotrajao sistem za vodosnabdjevanje. Višković je rekao da će vlada obezbijediti 300.000 maraka za izgradnju pumpnog postrojenja, a da će u drugoj fazi biti zamijenjen azbestno-betonski cjevovod. Mi smo dobili obećanje gospodina premijera da će se on uključiti, da će nam vlada pomoći sa sredstvima da riješimo, da krenemo u prvu fazu realizacije toga projekta izgradnja pumpnog postrojenja. Krunić i Nenad Abramović, načelnik Berkovića, izrazili su zahvalnost Viškoviću, prvom premijeru koji je poslije 11 godina posjetio te lokalne zajednice. Berkovićima je Višković obećao 120.000 maraka koje nedostaju za dovršetak vodovoda za 150 domaćinstava u Dabrici. Ja sam to prepoznao kao prvi prioritet, jer zamislite da neko domaćinstvo danas treba da funkcioniše u 21. vijeku, a da nema vode. I sigurno da će vlada odobriti ta sredstva. Dogovorena je i podrška za projekat vjetroelektrane Hrgut. Koncesionar je poznat, a pripremni radovi očekuju se u idućoj godini. Dobili smo uvjeravanja da će ta vjetroelektrana biti na mreži 2022. ili 3. što je za nas prihvatljivo vrijeme. I poslije toga, poslije izgradnje tog kapitalnog objekta, mnogo će lakše biti planirati i voditi razvoj, ukupan razvoj Berkovića. Višković je na kraju radne posjete rekao da je za izgradnju vjetroelektrane Hrgut zainteresovan partner iz Njemačke. Više detalja trebalo bi da bude poznato u četvrtak, za kada je u vladi najavljen dolazak potencijalnog suinvestitora. U funkciji potpredsjednika SNSD-a Višković je prisustvovao radnim sastancima opštinskih odbora te stranke u Ljubinju i u Berkovićima.